Svaki dan od 14 do 15 časova radnici Doma zdravlja u Kampijesku pokušavaju skrenuti pažnju na svoj problem. Kažu dosta im je rada na crno jer im se doprinosi godinama ne uplaćuju, a i plate su neredovne i umanjene. Zadnju platu smo primili prije 3-4 dana, 67% februarske plate. Doprinosi nisu plaćeni 4 godine. Radnici za svoje probleme krive Fond zdravstva Republike Srpske, koji mjesečno uplaćuje manje od 30.000 maraka. Polovina tog novca potroši se na nabavku lijekova, sanitetskog materijala i goriva za sanitetsko vozilo. Ostatak nije dovoljan da podmiri plate i doprinose za 23 radnika. Fond ionako smatra da je za rad u Domu zdravlja potrebno samo 13 radnika, ne vodeći računa da je područje Kampijeska teritorijalno razuđeno sa selima udaljenim po 10 i više kilometara i staračkim stanovništvom kojem je zdravstvena zaštita neophodna gotovo svakodnevno. Ono što je fond znači zamislio i ministarstvo, to je otprilike dođe da su to ambulante koje bi radile znači od 7 do 3, vikendi ne bi bili znači uključeni u to, to su dva ljekara, četiri sestre. To je nedovoljno znači za održavanje normalnog funkcionisanja i pružanja zdravstvene zaštite na ovom području. Ako se desi to da se ovo svede na nivo ambulanti, mi apsolutno ovaj narod, znači ti neki 3-4 hiljade stanovnika u Kampijesku će biti potpuno odsječeno od zdravstvene zaštite. Mislim da ovaj narod to nije zaslužio, pa smo mi iz tih razloga i odlučili se na štrajk. Radnici Doma zdravlja više puta su se obraćali Fondu zdravstva i resornom ministarstvu u Vladi Republike Srpske, a pomoć su tražili i od lokalne zajednice. Za sada nema ni odgovora ni pomoći, pa radnici za kraj mjeseca najavljuju generalni štrajk.